Džinsi zapošljava 300 radnika, a ove godine planiran je prijem još 400 ljudi. Gradske vlasti u Leskovcu tvrde da su rokovi probijeni zbog složenih državnih procedura, a u slučaj se uključio i Rasim Ljajić, ministar trgovine. Vlasnici Džinsija su dolazili kod mene i tražili da pomognem da se izdavanje neophodnih dozvola ubrza. Naredne nedelje sastaću se s gradonačelnikom da pokušamo da riješimo problem, da ovog investitora zadržimo u Leskovcu, kaže Ljajić. Ministar Rasim Ljajić u februaru prošle godine dao je obećanje da će istoimena firma otvoriti svoje predstavništvo i u Novom Pazaru, ali do realizacije tog projekta ni dan danas nije došlo. Imamo jednu veću tursku kompaniju, Džinsi Istanbul, koja je otvorila pogon u Leskovcu i koja će ove godine otvoriti i fabriku u Novom Pazaru. Džinsi 3 godine u zakupljenim pogonima u Leskovcu proizvodi odjeću od Teksasa za najpoznatije svjetske brendove.